Internet portal FAR sa sedištem u Dimitrovgradu je medij civilnog društva. Medijski sadržaj su na bugarskom i srpskom jeziku. Osnivač FAR-a je Udruženje građana Emblema iz Dimitrovgrada. Osim internet portala FAR koji je počeo sa radom 1. marta 2016. godine, postoje još dva medija, FAR TV i časopis za decu i mlade FARČE. FAR ima dopisničku mrežu u Bosilegradu, Nišu, Beogradu i Sofiji. Oko 20 ljudi je angažovano na stvaranju medijskih sadržaja, nezavisnom informiranju, negovanju tradicije, jezika i kulture bugarske zajednice u Srbiji i stvaranju multikulturalnog mosta između Srbije i Bugarske, kaže odgovorni urednik FAR-a Petar Videnov. Danas FAR slavi 6 godina postojanja i rada. Dosta se teško radi u današnjim uslovima, kad znate da je veoma teško i finansirati se, kad je finansiranje pogotovo ovako manjinskih medija neodrživo, a pretpostavljam i drugih medija, i kada smo naravno Ako se u ovoj situaciji, u ovim našim današnjim uslovima gde su i mnoge vrednosti ispod nule, teško je boriti se i sa političarima i sa takvim jednim ophođenjem prema medijima koji se trude da budu objektivni, i zato poručujem svim našim kolegama i koleginicama naravno da je novinarstvo jedna velika borba i da mi moramo da se izborimo za jedno pošteno i objektivno novinarstvo kako teži Srbija na putu ka Evropskoj uniji. FAR je postao prepoznatljiv kao medij koji neguje vrednosti bugarske zajednice u Srbiji. Tako su medijski sadržaji FAR-a dostupni čitaocima i gledaocima Pirotskog okruga, Bosilegrada, Surdulice, Vranja, Niša, Beograda, Novog Sada, Pančeva, ali i Bugarske. Videnov ističe da novinari treba da se bore za nezavisnost i slobodu izražavanja. Mi sami novinari treba da se izborimo za tu objektivnost, jer smo i mi delom krivi gde su mediji spali, na koje, da tako kažem, na neke niske grane. Mi ne trebamo da budemo podlasni i ni kao mediji, ni kao novinari, već treba da se borimo za tu objektivnu žurnalistiku. Kada se kaže nezavisna, to je već neki ovako viši pojam, ali može da bude objektivna, profesionalna i normalna, naravno za dobrobit svih građanki i građana. I mi se bavimo istraživačkim novinarstvom, što je veoma teško realizovati u manjim sredinama, kao možda neki drugi mediji u većim gradovima, ali mislim da mediji treba da budu jedni korektori društva. Mediji imaju budućnost, a dobra saradnja sa kolegama je presudna za opstanak profesije. Mediji ipak treba da budu sedma sila. Za sada još uvijek nisu uglavnom, ali trebamo da budemo stvarno sedma sila, naravno za dobrobit svih građana i naravno za ono što nam predstoji. Predstoje nam svakako mnogi izazovi, ali mediji svakako imaju budućnost i novinarstvo, odnosno žurnalistika, je uvijek bila jedna velika borba i trebamo da istrajemo u toj borbi. Želja zaposlenih u FAR-u za naredni period je da opstanu sva tri medija. Da se modeli finansiranja i sufinansiranja medija promene za dobrobit novinara i zaposlenih u medijima i da se osvetli deo tunela na medijskoj sceni, kaže Videnov, zahvaljujući se svim saradnicima, čitaocima i gledaocima FAR-a.